kvalitetna benzinska i dizel goriva u skladu s europskim normama. Kako bi zadovoljili potrebe potrošača i smanjili negativan utjecaj na okoliš, konstantno unaprjeđujemo svoje proizvode. Zahtjevi zajednice te razne direktive vezane uz opskrbu gorivom na ekološki prihvatljiv način sve su strože, pa tako i INA u svoju ponudu želi uvesti dodatna poboljšanja. Ovim putem pozivamo srednjoškolce da nam u tome pomognu. Postanite voditelj ekspertnog tima i odlučite hoće li INA proizvesti inovativno gorivo od potpuno nove sirovine ili će unaprijediti postojeći proizvod. Istražite i predstavite nam sve prednosti vaše ideje. Riješite dodatne zadatke i osvojite vrijedne nagrade. Prijavite se na slagalicu, osmislite gorivo budućnosti do 6. svibnja i budite dio velikog finala u prostorima INA-e.